Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je prvu optužnicu u predmetu Sky, odnosno predmetu u kojem su obuhvaćeni dokazi iz Sky i Anom aplikacija. Optužnicom je obuhvaćen ukupno 8 osoba za koje se terete za organizovani kriminal povezan sa više teških kaznenih dijela počinjenih u periodu od 2020. do 2022. godine, uključujući i ubistvo načelnika krim policije Prijedor Radenka Bašića. Optuženi su Railić Dalibor, Miljatović Aleksandar, Repajić Igor, Grdelj Haris, Vujović Mirjana, Simić Željko, Ivković Aleksandar i Gvozden Goran. U optužnici se navodi da su optuženi nakon prethodnog međusobnog dogovora korištenjem pomenutih kriptovanih aplikacija krijumčarili opojnu drogu kokain i marihuanu u više navrata koju su transportovali, skrivali i dalje plasirali na ilegalnom narkotržištu, kako u Bosni i Hercegovini, tako i u inostranstvu. U okviru ove grupe optuženi Miljatović je 21. marta ove godine iz vatrenog oružja počinio teško ubistvo Radenka Bašića. Kako je saopćeno iz Tužilaštva Bosne i Hercegovine, navodi iz optužnice dokazivaće se pozivanjem 76 svjedoka, 4 stručna vještaka iz različitih oblasti, kao i prilaganjem više stotina dokaza, među kojima su i dokazi iz Sky i Anom aplikacija.